Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za sredu, 8. jul. Jutro sveže, dok nas tokom dana očekuje prijatno i toplo vreme. Moguće je prolazno na oblačenje. Temperatura tokom sutrašnjeg dana kreteće se od minimalnih 12 do maksimalnih 26 stepeni Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom. Aprecijat spektatori, kataz vremenska prognoza de televizija Braničevo od Amjarkura u optu juli. Džiminjacama i frig, a prste dzenje aš ćapte prijatno šume kalde vrijame. Poće se fiješu nuverjala. Temperatura mnje dze o se fije de la mej mik do ispraše, pa na la mej mare do a dzeš šoša se grade. Ats kataz vremenska prognoza de televizija Braničevo, mulcumask.